Tutinski dom zdravlja stigle su besplatne vakcine protiv gripa. U pitanju je 1000 doza ove vakcine, što je na nivou ranijih godišnjih prosjeka. Pravo na besplatne vakcine protiv gripa imaju hronični bolesnici, trudnice, zaposleni u javnim službama i ustanovama, gdje je inače velika frekvencija ljudi. Prema riječima načelnika higijensko-epidemiološke službe dr. Mithada Eminovića, ove godine vakcina je četvorovalentna i sadrži dva tipa sezonskog gripa, AH1N1 i AH3N2, kao i dva podtipa influence B. On je dodao da će određen broj doza biti proslijeđen u zdravstvene stanice u mjesnim zajednicama, domu za lica mentalno ometene u razvoju, kao i centru za azil. Juče smo dobili 1000 doza vakcina za našu opštinu, vakcine protiv gripa, od istog proizvođača francuskog, renomiranog u svijetu, Sanofi Pasteur, i to će biti dovoljno vakcina, dovoljno doza za celu opštinu u ovoj godini. Mi smo u prošloj godini utrošili sve predviđene vakcine, poručene, 1000 doza, s tim što mi imamo i dosta terena, i imamo dom za lica mentalno ometene u razvoju i njih snabdevamo tim vakcinama, i u prošloj godini smo izašli u susret i ovom centru za azil, tako da smo zaštitili jedan značajan broj stanovništva. Ove godine očekujemo da ista ciljna grupacija bude zaštićena i očekujemo da se i određen broj ljudi koji su zaista u potrebi da se zaštite od virusa gripa ove godine jave što prije. Veoma je važno da naglasimo da je ove godine po prvi put i u našoj zemlji posle samo par godina od pojave na tržištu četvorovalentne vakcine, i mi smo dobili tu četvorovalentnu koja je značajno efikasnija od ove trovalentne koju smo do sad koristili. Već neko vrijeme antivakcinalni lobi vrši propagandu, dodao je dr. Eminović, što je naučno odbačeno. Uglavnom protiv ovih MMR vakcina koje su obavezne redovne vakcine za decu, ali nikakvih naučnih utemeljenja u tim njihovim stavovima nema, i to je brojnim studijama demantovano i odbačeno, tako da mi nemamo problema što se toga tiče. Naše majke, roditelji su posebno savjesni, dovode decu u zadovoljavajućem obimu. Da podsjetimo još jednom naše građane, ko bi sve trebao da primi vakcinu? Što se tiče vakcine protiv gripa, ona je preporučljiva za ove ugrožene populacije, a to su prije svega hronični bolesnici, plućni, srčani, bubrežni, dijabetičari, starije osobe od 65 godina, kao i zdrava populacija koja je u kontaktu sa više lica, takvi poslovi u javnim službama. Uz preporuku svog izabranog lekara mogu doći u našoj službi svakoga dana od 7 do 2, imamo dovoljno vakcina i to je to. Naravno da vakcina protiv gripa ne može spriječiti pojavu gripa, ali može ublažiti simptome. Znate kako, osnovni cilj ove preventivne ili zaštitne mere jeste upravo to što ste vi rekli, da ne može. Može i mora spriječiti pojavu gripa kod velikog procenta osoba. Ukoliko se ipak jave neki simptomi, odnosno taj virus dođe u kontakt sa osobom koja je zaštićena vakcinom, onda će ti simptomi, odnosno klinička slika, biti značajno blaža ili je uopšte neće ni biti. Jer mi upravo je i svrha vakcinacije zaštita organizma od pojave bolesti. Znači da mi spremimo taj organizam, imunni sistem, da ukoliko dođe u kontaktu sa tim virusom, on bude spreman da ga pobedi. I zato je važno što prije da ne čekaju osobe koje su indikovane da prime vakcinu, da ne odlažu postupak vakcinacije, nego što prije, jer je potrebno nekoliko nedelja da bi se imunni sistem spremio za eventualni sukob, da kažemo pod navodnicima, sa tim virusom. Vakcinacija stanovništva koje pripada grupama rizika sprovodi se u cilju očuvanja sopstvenog zdravlja, održavanja kolektivnog imuniteta populacije, ali i indirektno očuvanje zdravlja članova njihovih porodica, a posebno onih kod kojih je kontraindikovano davanje ove vakcine u cilju preveniranja mogućih komplikacija i teških kliničkih formi oboljevanja. Svi koji spadaju u rizične grupe ili žele da se vakcinišu mogu se javiti epidemiološkoj službi svakog radnog dana od 7 do 14 sati.